Naša opština već tradicionalno organizuje Dečiju novu godinu koja je baš 31. u prepodnevnim satima. Sad 31. u 11 časova na Trgu kulture kod Kulturno-obrazovnog centra. Napravit ćemo jednu veselu novogodišnju diskoteku, tako smo je nazvali, gdje će biti dosta muzike, plesa, igrica. Naravno, tu tačno u 12 dolazi i Deda Mraz na kočijama, glumci amaterskog pozorišta Branislav Nušić će raditi animaciju, zanimljive animacije, bit će veselo, spektakularno i naravno bit će tu i tačno u podne vatromet, kad i dočekujemo Dečiju novu godinu. Ja pozivam sve mališane naše opštine da dođu, da zajedno eto, uživamo u novogodišnjim praznicima i u dočeku 2023. godine.